zemlja, druže. Pa na koja nam prijede ovo sad? Četvrta, ja. Rudar, četvrta je ovo, znači još tri borbe. A zadnja je udarna. Hajmo momci, kaže i Ređo, evo kaže i Enis Jukić, hajmo priđite Bikovima, Avdić, Zaprit i neko iz Zabora Petrovića. Petrović nam dolaze iz Poslušja. Moram otkriti jednu tajnu vama, ljubitelj ovog sporta. Poslušje u zadnjih godina krenulo sa dosta bikova vodača. I grad koji ima sigurno preko stotinu bikova vodača spremnih za borbu je Poslušje publiko. A 10.8. dolazi Mitar Miriće. 11.6. Ovco je kod 3 Mitra, Ivo Stipo i Mitar Mirić. Barca, ovo je maksimalno, pitaj ove što gledaju od prve minute. Smo gore na vrh tribina, dole loš signal. Korida, u povodu babe Ljukara, Ljukića Huseina, njegov sin Enise i ostala rodbina. Pripremili su ovo danas, sve za nas, da se lijepo zabavimo, da lijepo gledamo, da uživamo. Bila je Mirjana, ej. Evo i reflektori se pale polako. Tako je, 28.5. Milovan od Bambusa i Medonja Edina Praćelća za titulu Balkana. Čelu borbu publiko, vlasnici Bikova naša najviše vole kada dobiju aplauz dio Bikova. Vidit će se to, Admire, dole sad u Rakitnu, 7.5. Zaslužuje jedan drugi Bikov, a posebno Kafe Tarniće, čovjek koji je ovdje digao je ruku, pozdravljaju vas. Thank you.
biti bolji, ko će biti jači što se tiče ove borbe. Šta kaže Enis Jukić? A bježi. Šta ćemo dalje najaviti? Vado, možeš ove golubove postrašiti me cijelo ovu. A? Ma šta, neće već me sastra preko leđa cijelog, ja gledam šta me gađa. Vjehro Pajić sa svojim Perarom i golom Šabana Beganovića. Turaka, majke, svi uzeli telefone i snimaju. Gleda li? Turci li? Ja. Uživo svi, jel? Nisu, nako snimaju. Još dvije borbe da budu. Thank you.
razdijeljene mišljenje, jedan pored drugog, što se tiče ove borbe, hoćemo li dubu zadaviti kraj ove borbe, a dok nije kraj nagradu jednima kuzuma u borbu još jednom. Dobra je borba sigurno, jedan safet Avdića i sa druge strane, kao što sam i rekao, od Jure Petrovića, Ronaldo. Pokušavaju jedan i drugi doći do pobjede. Posle topli pozdrav, ovdje ima dosta radnika, djelatnika firme Lager, kaže pozdravi moje prijatelje, moje kolege, ja sam je, neka im je sretan rad, koji rade od novih radnika, gori gori Ronaldo! Bolje Ronaldo! Gori gori Ronaldo! Juri Petrović poslušao tako, može da pomoze! Okay.